Dobar dan. Moje ime je Mirjana Bojović, zaposlena sam na Fakultetu ekološke poljoprivrede pri Edukons univerzitetu u Sremskoj Kamenici. U okviru projekta Agronasleđe danas ću da vam održim predavanja na temu tradicionalna ekološka znanja o gazdovanju šumama, očuvanju i šumskim genetičkim resursima u Evropi. Studija slučaja Srbija. Kao što vidite, trenutno se nalazimo u jednoj listopadnoj šumi, a ova šuma je u stvari deo najvećeg kompleksa šuma hrasta lužnjaka u Srbiji. Na samom početku ovog predavanja želela bih da istaknem da šume predstavljaju najznačajniju riznicu biološke raznovrsnosti na zemlji. Upravo ta biološka raznovrsnost ili biodiverzitet je veoma važan resurs za ljudsko postojanje jer predstavlja sveukupnost gena, vrsta i ekosistema na zemlji. Dakle, biodiverzitet čine tri međusobno zavisne komponente, a to su genetički diverzitet, specijski diverzitet i ekosistemski biodiverzitet. U literaturi biodiverzitet je šematski predstavljen u formi piramide, gde osnovu piramide u stvari u njenoj osnovi su genetički diverzitet. Kada bismo trebali da definišemo genetički diverzitet, mogli bismo slobodno da kažemo da genetički diverzitet dakle predstavlja osnovu biološke raznovrsnosti, odnosno biodiverziteta, i da on u stvari obuhvata ukupnu raznovrsnost gena, odnosno genetičkih informacija sadržanih u svim pojedinačnim vrstama biljaka, životinja, gljiva i mikroorganizama. Sve te pojedinačne vrste su deo specijskog diverziteta i nalaze se u raznovrsnim ekosistemima koji pripadaju ekosistemskom diverzitetu. Pojam biodiverzitet šuma se odnosi na sve oblike života koje se nalaze u šumama, uključujući biljke, životinje, gljive, mikroorganizme i njihovu ulogu u prirodi. Biodiverzitet šuma može biti posmatran kroz tri nivoa, a to je dakle na genetičkom nivou, na nivou vrste, odnosno specijskom i na nivou ekosistema. Ako pričamo o biodiverzitetu šuma, postavlja se pitanje zašto je genetički diverzitet u okviru biodiverziteta šuma tako značajan. Zato što genetički diverzitet u stvari predstavlja temelj adaptacije. Genetički diverzitet osigurava da šumsko drveće može da preživi, da se prilagodi i da evoluira u promenljivim uslovima životne sredine. Pojam koji nam sledi da sada objasnimo kako bismo što bolje razumeli ovo predavanje jeste u stvari pojam šumskih genetičkih resursa. Šumski genetički resursi predstavljaju genetički diverzitet sadržan u hiljadama vrsta šumskog drveća na zemlji. On predstavlja izvor od socijalne, ekonomske i ekološke važnosti za brojne ljudske generacije. Ukoliko je sve ovo jasno o čemu sam malo pre pričala, možemo da uporedimo dva pojma, a to su šumski genetički resursi i biodiverzitet šuma. U kojoj su oni vezi, odnosno šta je od ova dva pojma širi pojam, a šta uži? Jasno postaje da šumski genetički resursi su komponenta šumskog diverziteta, odnosno oni su komponenta njegovog genetičkog diverziteta kao osnove šumskog biodiverziteta. Osnovni međunarodni, pravni i politički okvir za šumske genetičke resurse u Evropi se nalazi unutar EUFORGEN-a. EUFORGEN je u stvari Evropski program šumskih genetičkih resursa ili na engleskom European Forest Genetic Resources Program, koji funkcioniše od oktobra 1994. godine i predstavlja u stvari značajan mehanizam evropskih zemalja u promovisanju očuvanja i održivog korišćenja šumskih genetičkih resursa. U ovom delu bih također želela da vam napomenem da je i Srbija članica EUFORGEN-a. Sad postoji nešto što se zove EUFGIS, a to je u stvari informacioni sistem pri EUFORGEN-u koji pruža georeferencirane informacije o očuvanju šumskih genetičkih resursa u Evropi, a služi i za pristup detaljnim podacima o genetičkim konzervacionim jedinicama u različitim zemljama. Genetička konzervaciona jedinica može biti šumska sastojina ili područje koje sadrži populacije drveća koje su nacionalno određene za očuvanje šumskih genetičkih resursa. Podatke obezbeđuju i ažuriraju nacionalne kontakt tačke, takozvani focal pointi, na osnovu panevropskih zahteva. Evropa trenutno prema EUFGIS-u ima više od 3200 genetičkih konzervacionih jedinica koje sadrže 4000 različitih populacija od oko 100 različitih vrsta. EUFGIS podržava u stvari evropske zemlje u njihovim naporima da implementiraju očuvanje šumskih genetičkih resursa kao deo održivog upravljanja šumama.
Raznovrsnost vrsta i šumskih ekosistema se znatno razlikuju širom Evrope. S tim u vezi postoje 14 panevropskih šumskih kategorija i 76 odgovarajućih tipova šuma. Kad smo kod tih šumskih kategorija, od ovih 14, ja ću sada da spomenem samo neke, to su borealne šume, mediteranske šume, alpske četinarske šume, plavne šume i tako dalje. Mi se trenutno nalazimo u šumi koja potpada pod kategoriju plavnih šuma. Šume pokrivaju skoro 40%, odnosno 37,7% površine Evropske unije, a 2/3 evropskih šumskih površina nalazi se u 6 država članica Evropske unije, a to su Švedska, Finska, Španija, Francuska, Nemačka i Poljska. U 1/3 evropskih šuma dominira jedna drvenasta vrsta, uglavnom je reč o četinarima, bor ili smrča, dok u 2/3 evropskih šuma dominiraju 2 ili više drvenastih vrsta. Šume jugozapadne Evrope su generalno najraznovrsnije po sastavu drveća, a imaju i najveći udeo sastojina sastavljenih od 6 ili više vrsta drveća. U 2020. godini skoro 94% evropskih šuma je klasifikovano kao poluprirodne, dok plantaže pokrivaju oko 3,9%. Procentualna zastupljenost šuma bez antropogenog uticaja je najniža i iznosi 2,2%. Sada prelazimo na glavni deo predavanja koji se odnosi na tradicionalna ekološka znanja o šumama. Tradicionalna ekološka znanja se definišu kao skup znanja i uverenja koja proizilaze iz specifičnih odnosa ljudskih društava prema lokalnim sredinama u kojima žive, kao i njihovim lokalnim praksama za korišćenje i upravljanje ekosistemima. Dakle, tradicionalna ekološka znanja opisuju autohtona i druga tradicionalna znanja o lokalnim resursima. Zašto su važna ova tradicionalna ekološka znanja? Pa pre svega tradicionalno znanje, inovacije i prakse autohtonih naroda i lokalnih zajednica mogu da daju važan doprinos očuvanju biodiverziteta i njegovom održivom korišćenju. Kombinovani uticaj ekonomske i kulturne globalizacije, kao i promene u načinu korišćenja zemljišta, isto tako i klimatske promene, imaju značajne posledice na svetske šume i na njihovu biološku raznovrsnost. Suočeni sa svim ovim izazovima danas se smatra da i formalna nauka i tradicionalna ekološka znanja imaju važnu i komplementarnu ulogu u razvoju održivih pristupa i praksi u gazdovanju šumama. Sada ću vam predstaviti istorijski osvrt na tradicionalna ekološka znanja o šumama sa posebnim osvrtom na upravljanje šumama u Evropi. Krenut ćemo od ranih zapisa o korišćenju šuma. Naime, prema podacima iz literature, pretpostavlja se da je poljoprivreda bila prisutna u Turskoj i istočnoj Grčkoj još pre 8 do 9.000 godina. Pre 5.000 godina poljoprivreda se proširila na veći deo Evrope. Šume su generalno tada bile deo agrošumskih pastirskih sistema i formirale su vitalne ekonomske resurse za lokalno stanovništvo. Rimski period je posebno interesantan zato što ga u stvari karakteriše razvitak velikog broja privrednih grana, što je za posledicu imalo veliku potražnju za drvetom, čime se prvi put u istoriji uticalo na aktivnosti upravljanja šumama na nivou Evrope. Velika potražnja za drvetom mogla je da bude zadovoljena samo planskim upravljanjem raspoloživim resursima. Rimsko zakonodavstvo je težilo dugoročnom održanju zaliha drvne građe i iz grčkih i rimskih spisa možemo izvući korisne informacije o alatima i tehnikama koji su korišćeni u eksploataciji i upravljanju šumama. Ova epoha rane istorije je obeležena prelaskom sa usmeno prenesenog tradicionalnog znanja na pisane izvore. Sada stižemo do dela koji se odnosi na upravljanje šumama u srednjem i ranom novom dobu. Šta je ovde važno? Pre svega, srednjovekovni i ranomoderni sistem gazdovanja šumama bio je prilično raznovrstan, već su se bavarski zakoni bavili sa osnovnim propisima koji se u stvari tiču korišćenja šuma i pašnjaka. Od 6. veka pa nadalje, količina žive stoke koju su farmeri mogli da vode u šumu i na pašnjake direktno je zavisila od resursa koje je šuma imala na raspolaganju da hrani stoku tokom zime.
Ova uredba imala je za cilj izbjegavanje prekomarne upotrebe lokalne šume i pokazala se veoma efikasnom i uspešnom. U Španiji, na primjer, postoje opštinski šumar zvani Caballeros de Sierra, kome je u stvari bilo povereno da čuva i nadgleda korišćenje šume. Još jedan primjer opšte razvijenog sistema upravljanja i korišćenja zemljišta bile su i korporacije korisnika u okviru lokalnih zajednica. One su se u Holandiji zvale Marken. U srednjovekovnoj Evropi pomenute korporacije su u stvari organizovale sastanke na kojima se odlučivalo o broju domaćih životinja koje su smele da pasu u šumi i na nekim zajedničkim pašnjacima, kao i o količini drvne građe koja bi mogla da se poseče. Ovo su u stvari određivali najčešće administrativne strukture u kojima je dominiralo plemstvo. Tradicionalno znanje o šumama prenosilo se usmeno sa generacije na generaciju, da bi na kraju u tom periodu u stvari postalo deo običajnog prava sela. Dakle, postojali su zakonski okviri takođe. Naime, u to vreme je pokušavano da se regulišu prirodna bogatstva sela, kao što su voda, šuma, na održiv način kroz zakone. Stoga u nekoliko zemalja Srednje Evrope ovi zakoni su zapisani od 13. veka pa nadalje, dok s druge strane izveštaji iz drugih delova Evrope, kao što su na primjer Grčka ili Transilvanija, dokumentuju da su tradicionalni propisi o gazdovanju šumama zapisani od 17. i 18. veka pa nadalje. Od početka ranog modernog doba pa nadalje, u mnogim delovima Evrope zabeležen je industrijski rast rudarstva, kao i rast ljudske populacije, što je zahtevalo u stvari veliku količinu drvenog uglja i ogrevnog drveta i uopšte drvne građe. U centralnoj Evropi propisi i zakoni o šumama su se primenjivali od 16. veka kako bi se u stvari obezbedilo održivo snabdevanje rudarske industrije potrebnom energijom. I na taj način je količina drveta koja je smela da se seče na godišnjem, da kažemo, nivou, zavisila od rezultata unapred utvrđenog inventara. Čista seča je bila legalno prepisivana, a sama obnova šume se svodila na prirodnu regeneraciju. U 16. veku metode sejanja semena četinara intenzivirale su se u nekoliko evropskih zemalja, kao što su Holandija, Austrija, Mađarska, i verovatno su ih podstakli rimski autori, čiji u stvari su se prevedene knjige bile su dostupne u Evropi u srednjem veku. Sada ću vam nešto više reći šta se dešavalo sa upravljanjem šumama na nivou Evrope u 19. i ranom 20. veku, odnosno prvim početcima 20. veka. Pre svega nema sumnje da je šumsko područje Evrope bilo najmanje oko 1800. godine. Naime, mnoga nekadašnja poljoprivredna zemljišta su bila ozbiljno degradirana i pretvorena u vrestišta, krš, erodirane planinske padine i peščane dine. Tako da preostalo zemljište pod šumom nije prelazilo 4% u pojedinim evropskim zemljama oko 1800. godine. Sad, taj sam manjak energije na bazi drveta bio u suprotnosti sa velikom potražnjom industrije i stanovništva. U većini oblasti nije bilo dostupnog odgovarajućeg resursa osim drvenog uglja za mnoge industrijske procese. Na početku 19. veka činilo se da postoji samo, da kažemo, jedno rešenje za taj aktualni problem koji se javio. To je u stvari, da kažemo, ogledalo se u tome da je trebalo da se ta silna površina pošumi, dakle pošumljavanje pustoši i primjena novih tehnika u pogledu gazdovanja šumama. Ovdje je vrlo značajno da napomenem da je postojala značajna potreba za naučnim istraživanjima baš u vreme kada je šumarstvo kao nauka postalo objekat, da kažemo, podučavanja na novo osnovanim šumarskim akademijama u Slovačkoj, Nemačkoj, Francuskoj, Turskoj itd. Dakle, reč je o prvoj polovini 19. veka. Za ovaj period najznačajnije su dve škole, da kažemo, šumarstva. Prva je nemačka, druga je francuska škola, koje su stvari bile formirane u prvoj polovini 19. veka. Naime, nemačka klasična škola šumarstva uticala je na šumarsku praksu u Nemačkoj, ali kasnije i na evropsko šumarstvo u širem obimu. Ona je pre svega podrazumevala takozvanu dizajniranu prirodu, stoga je čista seča praćena sađenjem mladica postala uobičajena praksa počev od 1820. godine pa nadalje.
Interesantno, za obnovu šuma bili su četinari i u stvari uspešna regeneracija šume kroz sadnju bora ili jele za posljedicu imala pretvaranje nekada mešovite šume u velike površine pod monokulturama četinara. Sad, kao što sam rekla, za razliku od nemačkog šumarstva, postoji i francuski šumarski sistem, odnosno on je takođe, da kažemo, bio dizajniran u prvoj polovini 19. veka, ali on se u stvari u odnosu na nemačku školu oslanjao na sistem oplodnog gazdovanja zasnovan na prirodnoj regeneraciji šume. I sad, evropske aktivnosti pošumljavanja bile su inspirisane ili francuskom ili nemačkom, da kažemo, ili nemačkim sistemom upravljanja, iako je prema literaturnim podacima postoji, da kažemo, više dokaza da je dominirala nemačka klasična škola šumarstva. Naučno zasnovano gazdovanje šumama koje se široko, da kažemo, primenjivalo širom Evrope tokom 19. veka imalo je pre svega veliki uticaj na ekologiju, hidrologiju i zemljište, naročito pošumljavanje nekadašnjih pustara ili nekih neproduktivnih pašnjaka i uopšte pretvaranje izdanačkih šuma u visoke šumske sastojine monokultura izazvalo je povećanje zasada smrče i borova, doprineseći u stvari smanjenju specijskog biodiverziteta, što je, tako da kažemo, lošija strana ovoga. Od druge polovine 19. veka pa nadalje, pošumljavanje u stvari predstavljalo jedan od glavnih zadataka evropskih šumarskih uprava i uopšteno gledano, šumska površina se značajno povećala širom Evrope. Ovo je u stvari dovelo do sve veće dostupnosti drveta kao obnovljivog resursa i oporavka u snabdevanju tržišta drvnim materijalom. Ovo je bio važan moment jer su drveni ugalj i ogrevno drvo zamenjeni fosilnim gorivima kao izvorima energije. Od druge polovine 19. veka pa nadalje sve veći broj gradskog stanovništva u stvari zahtevalo i razne druge usluge od šume osim drveta, a to su pre svega rekreacija i zaštita prirode. Od početka 20. veka težilo se šumarstvu sa kontinuiranim pokrovima i napuštanju čistih seča i monokultura, naročito u srednjoj Evropi. Kontinuirano pokrovno šumarstvo je u stvari pristup upravljanja šumama, pri čemu se šumske sastojine održavaju u trajno nepravilnoj strukturi, koja se stvara i održava odabirom i sečom pojedinačnih stabala. Šumarstvo 20. veka je u stvari izmestilo tradicionalan rad u šumama i na imanjima, ali ga je u stvari zamenilo ograničenim pružanjem lokalnih poslova u udaljenim oblastima. Današnji koncept upravljanja šumama u Evropi je baziran na multifunkcionalnom pristupu gde se šume uporedo koriste za ekonomske, rekreativne i druge svrhe, naravno integrisano sa održavanjem biodiverziteta. U postindustrijskom društvu ekološki principi počinju da se uključuju u definiciju održivog upravljanja šumama tokom 90. godina 20. veka. Implementacija ovih polisa održivog upravljanja šumama zahteva praktično znanje i iskustvo, inženjering i nauku. Čuvanje i korišćenje tradicionalnih znanja danas ne znači samo ponovnu primjenu tehnika iz prošlosti, već više razumevanje tih baznih principa koji su, tako reći, utkani u tradicionalne modele znanja. Poznavanje istorijskog razvoja i odnosa između ljudi i šuma je neophodno da bi se razumelo sadašnje situacija i da bi se prilagodile i modifikovale u stvari prakse gazdovanja šumama tako da odražavaju potrebe društva. Osnovna uloga kulturnog nasleđa koju pružaju šume priznata je na prvoj ministarskoj konferenciji o zaštiti šuma u Evropi, gde su u stvari države potpisnice potvrdile da šume u Evropi čine ekološko, kulturno i ekonomsko nasleđe koje je od suštinskog značaja za našu civilizaciju. Ovo se desilo u Strasburu 1990. godine i tiče se rezolucije S1. Održavanje i čuvanje znanja i prakse u vezi sa prirodom koje razvijaju i održavaju zajednice u interakciji sa svojim prirodnim okruženjem, predmet je takođe i Konvencije o zaštiti nematerijalnog kulturnog nasleđa koju je 2003. godine usvojila 37. skupština UNESCO.
UNESCO, a danas širom Evrope postoje pokušaj da se unapredi znanje u kulturnom nasleđu i da se kulturno nasleđe vidi kao sastavni deo planova gazdovanja šumama. Nakon ovoga ispričat ću vam nešto više o tradicionalnim ekološkim znanjima u Republici Srbiji, kao i načinima konzervacije šumskih genetičkih resursa u Srbiji. Najprije ću napraviti jedan istorijski osvrt. Pre svega o šumama i šumarstvu Srbije postoji malo podataka iz najstarijih vremena. U 4. veku pre naše ere Iliri, koji su naseljavali prostore današnje Srbije, bavili su se stočarstvom, lovom i ribolovom, a manje su se bavili zemljoradnjom, jer u to vreme te prostrane šume nisu se mogli lako krčiti i iz tog razloga zemljoradnja nije bila dominantna. Kada su Sloveni sredinom 7. veka nastanili Balkansko poluostrvo, teritorija Srbije je bila jako šumovita. U 13. veku jača rudarstvo i drugi vidovi privrede i za rudnike se koristi dosta drveta, što je uticalo na pojačano krčenje šuma u tom periodu. Prema podacima iz literature, u 18. veku šumovitost u Srbiji je bila najveća, iznosila je 2/3 teritorije. Šume su se znatno obnovile i na prelazu između 19. i 20. veka i Srbija je bila skoro 80% pod šumom, prema mnogim izvorima najšumovitija zemlja na Balkanskom poluostrvu. Na početku 19. veka ne postoji organizovano šumarstvo na teritoriji Srbije, šume su bile opšte dobro, bez definisanog vlasništva i dostupne su bile svakome na neograničeno korišćenje. Sredinom 19. veka pojavljuju se prve strugare koje u stvari uzrokuju povećano korišćenje tehničkog drveta. Sredinom 19. veka opštine i privatnici završavaju zauzimanje dostupnih šuma i šumskom uredbom iz 1861. godine prvi put se reguliše vlasništvo nad šumama. Godine 1865. donosi se ukaz kojim se naređuje da se opredeljenje u šumskoj uredbi malo pomenuto, je to ovo iz 1861. godine, u vezi sa sečom i podizanjem šuma u rudničkim i klisurnim šumama prenesu na upravljanje vojnom resoru i na osnovu toga je organizovana čuvarska služba za šume i to je u stvari početak stručne uprave nad državnim šumama u Srbiji. Organizovana briga o šumama počinje 1882. godine kada je osnovano Ministarstvo za narodnu privredu da se stara o unapređenju zemljoradnje, stočarstva i šumarstva. Pri njemu je formirano odeljenje za šumarstvo, a na terenu su bili nadležni seoski kmetovi, seoski i opštinski šumari. Prva organizovana škola za obrazovanje šumara osnovana je u Srbiji 1872. godine, a školovani stručnjaci su uticali na donošenje novog zakona o šumama 1891. godine. To je u stvari bio prvi zakon u Srbiji koji otvara novu eru u gazdovanju šumama na ovim područjima. Krajem 19. veka donesen je novi zakon o šumama kao prvi zakonodavni akt koji tretira šume kao proizvodno dobro, a šumsku privredu kao privrednu granu. Što se tiče korišćenja šuma u prvoj polovini 20. veka, nju u stvari karakteriše intenzivnija prerada drveta na strugarama, takođe zato što je u stvari ona bila opravdana tom velikom potrošnjom ogromnog drveta. Početkom 20. veka započelo je intenzivnije pošumljavanje uz prethodno formiranje rasadnika. Godine 1929 donet je prvi jugoslovenski zakon o šumama koji je uspostavio jedinstveni sistem upravljanja šumama na teritoriji cele Kraljevine Jugoslavije. U vreme Drugog svjetskog rata došlo je do daljeg pogoršanja stanja šuma, međutim, nakon Drugog svjetskog rata dolazi do snažnog razvoja šumarske nauke u oblasti gajenja šuma. Posle Drugog svjetskog rata u pošumljavanju su postignuti zavidni rezultati i posle 1945. godine da kažemo da je zaživela u Srbiji delatnost zaštite šume. Školovanje visoko obrazovnih stručnjaka traje u okviru Poljoprivredno-šumarskog fakulteta u Beogradu sve do februara meseca 1949. godine kada se osniva Šumarski fakultet pri Beogradskom univerzitetu. Period od 1945. do 1990. godine je bio vrlo buran u gazdovanju šumama, naime od prekomernog korišćenja šuma
i degradacije uzrokovanih ekstenzivnim stočarstvom prešlo se na uređivanje skoro svih šuma, izvršen je veliki broj pošumljavanja, zatim uvedene su savremene metode u gajenju i korišćenju šuma kao i odgovarajuća zaštita. Republika Srbija se svrstava u grupu zemalja sa najvećim florističkim diverzitetom u Evropi. U okviru ukupnog florističkog diverziteta značajno mesto zauzimaju šumski genetički resursi. Postoji, da kažemo, podatak u literaturi koji svedoči o tome da šumski ekosistemi Srbije su izgrađeni od oko 250 autohtonih drvenastih vrsta. U okviru šumskih resursa poseban značaj ima prisustvo 88 divljih drvenastih voćkarica iz 18 rodova. Nacionalnom inventurom šuma Srbije ustanovljeno je 49 vrsta drveća, pri čemu dominiraju lišćarske vrste u odnosu na četinarske vrste. Pitanje očuvanja šumskog genetičkog diverziteta u Srbiji rešava se kroz opšte zakone koji se odnose na zaštitu životne sredine i zaštitu prirode, zatim na održivo gazdovanje šumama i promet šumskog reproduktivnog materijala, što je pre svega uslovilo potrebu za definisanjem konkretnog programa za konzervaciju i usmereno korišćenje šumskih genetičkih resursa. Danas taj program postoji i, kako samo ime kaže, naziva se program konzervacije i usmerenog korišćenja šumskih genetičkih resursa i on je definisan za period od 2016. do 2025. godine i predstavlja u stvari osnovu za konkretne aktivnosti u ovoj oblasti. U današnje vreme postoje dva vida konzervacije, odnosno očuvanja šumskih genetičkih resursa u Srbiji, a to su in situ zaštita i ex situ zaštita. Što se tiče in situ konzervacije šumskih genetičkih resursa, to je u stvari najčešće primenjivan sistem konzervacije šumskih genetičkih resursa u Srbiji. Pozitivan efekat ove konzervacije je to što se time postiže očuvanje ekosistema, a ne samo pojedinačnih vrsta ili gena koji su predmet zaštite. In situ je poželjan oblik konzervacije šumskih genetičkih resursa jer u obuhvaćenim populacijama u stvari omogućava odvijanje evolucionih procesa. Izdvajanje semenskih sastojina je najčešće primenjivan vid in situ konzervacije šumskih genetičkih resursa u Srbiji. Što se tiče ex situ konzervacije šumskih genetičkih resursa u Srbiji, dosadašnja praksa kada je ovo u pitanju se zasnivala na očuvanju individua, odnosno genotipova ili grupa individua putem osnivanja objekata na otvorenom, a to su semenske plantaže, provenijanični testovi i klonski arhivi i genetske zbirke. Ovim završavamo današnje predavanje i kao neki zaključak vezano za sve ovo što sam pričala, istakla bih u stvari da šume predstavljaju senku ljudskih civilizacija i da tradicionalna znanja udružena sa formalnom naukom imaju obe važnu komplementarnu ulogu u razvoju održivih pristupa i praksi u gazdovanju šumama širom Evrope.